a u Priboju je u organizaciji Sportskog saveza upriličeno proglašenje i dodela priznanja najboljim sportistima, ekipama, trenerima, sportskim radnicima za 2015. U prisustvu mnogobrojnih sportista, radnika i predstavnika lokalne samouprave, svečano se obeležila i proslavila Sportska 2015. Koja je za Priboj bila veoma uspešna. I ove godine atletika kao sport po kome Priboj poznaju i van granica naše zemlje odnela je najveći broj priznanja. Na atletskoj stazi na kojoj je i svoje prve korake napravila Amela Tercić stasavaju nove nade, od kojih je Arijana Berbo, atletičarka atletskog kluba Priboj, ponela laskavu titulu sportistkinje godine. Titulu najbolje mlade sportistkinje Priboja ponela je atletičarka Željana Petrić, dok je Nemanja Vasiljević, srednje prugaš istog kluba, proglašen za najboljeg mladog sportistu. Titulu najboljeg sportiste grada poneo je Filip Pjevac, golman fudbalskog kluba FAP. U ekipnim sportovima za najbolje su proglašeni ženski odbojkaški klub Priboj i rukometni klub Priboj. Sportski radnik 2015. godine je Valentina Toković, predsjednica železničkog kluba Planinara Ljeskovac, dok je najbolji trener Zoran Tanasković, koji uspešno vodi rukometni klub Priboj. Posebno priznanje dodeljeno je mladom, ali veoma uspešnom udruženju ribolovaca Priboj Stari grad. U prisustvu mnogobrojnih sportista, sportskih radnika i predstavnika lokalne samouprave svečano se obeležila i proslavila Sportska 2015. godina, koja je za Priboj bila veoma uspešna.